sklada zastupamo da se umjesto tradicionalnog obrazovanja, odnosno umjesto predmeta, uvede interdisciplinarno obrazovanje, koje će umjesto predmeta uvesti da učenici zamenu za predmet dobiju temu koju će istraživati. I ono što jeste bitno da ih ta tema interesuje. Znači, bitno da sami biraju teme iz koje oblasti će biti i šta više teme istražuju sa više naučnih strana, to je jako bitno. I to je u principu nešto što mi zastupamo i što borimo se da se to uvede umjesto tradicionalnog obrazovanja.